uzvišeni Allah tebareke ve teala je objavio Kur'an da bude uputa svjetovima s jedne strane i da bude izazov čovječanstvu s druge strane. Izazov je čovječanstvu u pogledu da ni ljudi ni džini, a da bi se iskupili zajedno, ne mogu sačiniti nešto što je slično Kur'anu. Kulla in ištemate linsu al džini, ala je'tu bi misli hada al Kur'an, ala je'tu ne bi mislihi, ala kane ba'duhum li ba'din zahira. I reci, kada bi se sakupili ljudi i džini da dođu sa nečim što je slično Kur'an, ne Kur'an, to ne moguće. Nemoguće je da dođu sa nečim što je slično, što liči Kur'anu, da bi eventualno moglo kod određenih ljudi u njihovom da bude predmet nedoumice, je li to kur'anski tekst ili ne, ne može nikako. Jer se kur'anski tekst, znači, odlikuje nad ostalim govorima. Jedne je prilike Sejd Kutb, rahimahullahu ta'ala, držao hutbu na brodu. Putovali su iz Egipta prema Americi, pa je držao hutbu na brodu, pa je govorio. Pa kada je završio hutbu, tu je bila jedna žena koja nije bila muslimanka, Amerikanka, slušala. Ne zna arapski jezik, ali je slušala hutbu. Pa kada je završio, kazala mu je, ti, kaže, imaš dvije vrste arapskog jezika kojim pričaš. Kaže, kako imam dvije vrste? Kaže, imaš jedan govor koji se razlikuje drugog. Ja ne razumijem jedan i drugo, ali nisu isti. Kur'anski govor i ajete koje je citirao nije isto kao to što si ti govorio. Tu se nešto razlikuje. Ali ona ne zna šta se razlikuje. Ali zna da se šta? Da se razlikuje. Osoba koja ne zna, ni harfove arapskog jezika, ili nije ti znači razliku između ovaj. Kur'anskog govora i običnog govora. Za razliku od nekih islamskih mislilaca. Islamski mislilaca nisu oni islamski, oni su Firaunovi mislioci. Kažu, dajte mi crvenu olovku da vam popravi greške po Kur'anu. Crvenu olovku da popravi greške gramatičke po Kur'anu. Dobro. Kaj je Kur'an? Te strane posebna knjiga i zato je uzvišen Allah tebarekala učinio odlike Kur'anu koje nemaju druge knjige. Knjiga kojoj ne može prići neistina i se ne stane. Da je tih zbalfinu min ben jedih je onam ihafi, zanzinu min hakim ihani. Ne može ni odakle prići neistina Kur'anu. Njemu je znači neistina strana i takav ostaje do sudnjega dana. Pa su odlike Kur'ana brojne. Ja bih samo kratko da spomenemo, da se zaustavimo kod prve sure u Kur'anu. Da spomenemo nešto o njenim odlikama, budući da je često učimo. A ona je posebna sura. Sura Al-Fatiha. Ona je najbolja sura u Kur'anu. Bileže Buhari i Muslim, od Ebu Sejda ibn Mu'alle, od Ebu Sejda ibn Mu'alle, da je rekao, bio sam u džami, pa je došao poslanik Osrame i uhvatio me za ruku. I rekao, poučit ćete najboljoj suri prije nego što iziđeš iz džamije. Pa smo, kaže, hodali, pa kad je htio izići, rekao sam, Allahov poslaniče, zar nisi rekao, poučit ćete najboljoj suri u Kur'anu? Pa mu je rekao, elhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi rabbil alamin. Hije seba ul mesani ul Kur'anu la azim ala zi utitu. Kažem, to je sedam ajeta. Jel, seba ul mesani, šta je time ciljano? Jel, došlo su nam hijđu, tako, ulekad ajtene, ulekad ajtene, ulekad seba mil ul mesani ul Kur'anu la azim. Seba ul mesani, da li je ciljano sedam ajeta ili sedam najduži sura, prvi u Kur'anu, da zilo ženje među islamskim učenjacima. U svakom slučaju, kaže, to je sedam ajeta koji su mi dati i to je časni Kur'an koji mi dati. Kaže Enes ibn Malik da je jednoga dana došao poslanik sa osrbljena, jedno mjesto putovao je
pa je odcijao. Šef Albani je opet za nju cijenio vjerodostojno. Odcijao je na jedno mjesto pa je čovjek pored njega sjeo. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Ela ukbiruke bi afdalil Kur'an. Kaže, zar nećeš da se obavijestim o najboljem dijelu Kur'ana? Pa je poučio, alhamdulillahi rabbil alamin. Slično predanje koje je na prenosi u Sidru ibn Mu'alla, prenosi se od Kaba ibn Ubejna. Ubejna ibn Kaba. Ubejna ibn Kaba, koga bliži imam Tirmizi i drugi, Mahmed Hakim, u kome kaže: bio sam jednog dana u namazu, pa me je pozvao poslanik. Pa kada sam završio namaz, odazvao sam. Pa mi je rekao: o Ubej, poučit ću te suri u Kur'anu nije objavljena slična ni u Tevratu, ni u Inđilu, ni u Kur'anu. I to prije nego što iziđeš iz džamije. Kaže Ubej: fađaltu ubtiu fil mashi. Pa sam, kaže, polako hodao. Korak za korak. Samo da me šta? Pouči. Pa kad je htio da iziđe, rekao sam: ja Rasulallah, et sura allati wa'adtani. Kaže Allahu poslaniče: sura što sam je obećao. Koja je? Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže: kako učiš kad počneš ta namaz? Šta učiš? Kaže: učim alhamdulillah rabbil alamin, ar-rahman ar-rahim. Kaže: dok nisam završio suru. Kaže: to je ta sura. To je najbolja sura koja je u Kur'anu. Najvrijednija sura u Kur'anu. Bez obzira što je krat i među kraćim surama, ali je najvrijednija kao sura, kao odlomak, kao sura u Kur'anu je najvrijednija. Iz toga je jedan dio islamskih učenjaka rekao da ne vrijedi u namazu učenje osim Fatihom. Ko ne uči Fatihu namazu, da mu namaz ne vidi. To je više većina učenjaka iz prvih potomnih generacija. Za razliku od imama Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, on je uzeo općenito od Allahove Božje riječi: fakra'u ma tayassara min. Učite ono što vam je lahko izjelo. Šta god da proučiš, bila Fatiha ili drugo, dozvoljeno. Što je kao mišljenje, ima svoje mjesto, ali je slabo. Jer kaže poslanik o tamo hadisu koga bilježi imam Ebu Davud sa dobrim lancem prenosa, tako kaže Ibn Hađar al-Asqalani: učite u Kur'anu i kao bi umil kitab u oma te jesara min. Učite, kaže, sa Fatihom i ono što vam je lahko učiti. Pa je spojio između čega? Ili je Fatihe i učenja Kur'ana. Pa značenje u Kur'anu, kakra oma te jesara minhu, učite ono što vam je lahko učiti, misli se na učenje šta? Mimo Fatihe, posle Fatihe. A ne misli se da to mijenja taj rukn namaza, a to je Fatiha. Pa učenje Fatihe, znači, došlo čak i iza imama, i čak ako imam učio na gore. Što je jako mišljenje kod islamskih učenjaka. Jednoga dana je Ebu Hurejra rekao, kako bliže muslimu sa Mesahiju, kaže, čuo sam od Panita, pa osvijem da je rekao: men salla volem jakra li fatihati il kitab fa salatu u hidađum fa salatu u hidađum fa salatu u hidađum da je ta. Ko bude palio namaz, a ne bude učio sura al-Fatiha, kaže, njegov namaz je krnjav, nepotpun. Pa su kazali: o Ebu Hurajra, mi često kanjamo iza imama. Mi često kanjamo iza imama. Pa šta da radimo? Kaže: ikra biha ina. Uči, kaže, tu suru. I ako si za imama, uči je u sebi. Kako god da imam učio, bilo naglas ili u sebi, uči za imama al-Fatihu. I u tome je kontekstu značenja hadisa u Badiru Samita: la salata li menom jakla bi umil kitab. Nema namaza ko ne prouči Fatihu. Bilo da su džemata, bilo da sam, bilo da imam učin nebo, bilo da učin u sebi, hadis obuhvata sve. Kaže, govore, uči u sebi Fatihu. Kaže, ja sam čuo poslanika, sva sam da je rekao, kaže uzvišeni Allah za ožem. Kasemtu salate, kasemtu, salate bejni, o bejne abdi, nisvej. Podijelio sam namaz između mene i moga roba na dva dijela. Misli se, podijelio sam Fatihu
ne namaz, nego fatihu između mene i moga roba na dva djela. Potom kaže, kada kaže moj rob, alhamdulillahi rabbil alemin, kala Allahu ta'ala, hamideni abdi, kada kaže, hvala Allahu gospodaru svjetova, kaže, moj mi rob zahvaljuje. Iza kale, ar-Rahman ar-Rahim, kale, esna alaija abdi, kada kaže, milostivi samilosti, kaže, pohvalio me moj rob. Kada kaže, maliki je umiddin, kala Allahu ta'ala, medjedeni abdi, moj me rob zdisuje. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما أسأل أكن كاجي само тебе обожавам и само тебе помощь тражимо каже ово је мене између мене и мога роба а моме робу припада оно што тражи јер када узишени Аллах те барек тала подијелио суру између човека и роба подијелио је такшо на пола прва 3 и по ајета су сва господару те барек тала а друга 3 и по ајета су столитеља добро. Pa do riječi i ja te nabudu, tebe obožavamo, to je sve Allah tabaraka wa ta'ala. I njegov je doći, njegov mahdanijet, njegov mulj, njegov vlasti. A poslije toga, i ja te nabudu, to je to. O i ja te nesta'in, pa odatle pripada čovjeku. Pa kada kaže, ihdina sirat al-mustaqim, sirat al-lazina namta alaihim, qalil magdubi alaihim ala dalin, kada ovo je mome robu i njemu pripada ono što traži. Pa je tako sura podijeljena između, ova sura časa, između stvoritelja tabaraka wa ta'ala i njegovog roba. Pa se, kada čovjek traži nešto, od adaba dove jeste da pohvališ stvoritelja tabaraka wa ta'ala, do nešto za što vlata poslanika, pa sam i onda tražiš. Ne prvo da gdje šuki kaže Allahume žena. Žena Allahu dragi. Šta hoće da se ženi, jel tako? Allahu dragi auto, Allahu dragi posao. Ne, nego šta? Prvo pohvali stvoritelja tabareke od tada, pokaže svoju ovisnost o njegovoj moći i kudretu njegovom i njegovom rahmetu i onda nakon toga šta kaže? Gospodar moj, jel, sačuvaj me zla ili mi podari dobro i slično. I slično. Ova je sura posebno svjetlo. Kaže poslanik Osmane u jednom hadisu mako muslima predajna Ibn Abbas. Kaže, sjedio je jednoga dana Džibril alejhiselam kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Fasemija naqiban iz sema. Kaže, pa je čuo jedan glas. Škrip. Na prijedu arapskom je jeziku škripa vrata ili glas koji izlazi kada vrata škripe. Pa je rekao Džibril a.s. kaže, ovo su se vrata na nebesima otvorila, jedna od nebeskih kapija, nikad se prije ovoga dana nisu otvorila. I sišao je melek koji nikad prije toga nije na zemlju sišao i rekao je, ebšir bi nurejni utitehuma, lem juhtehuma nebijun kablen. Kaže, o, raduj se, svjetlo koje ti je dato, nije to svjetlo dobio ni jedan poslanik prije tebe. Bi fatihatin kitab wa khawatime sura Al-Baqara. Znači, Fatiha i kraj sura Al-Baqara. Lam takra bi harfin mimma fihime illa u'tita. Kao illa u'tita. Nećeš slušati ni jedno slovo od onoga što je u ovi, kome je u ova dva mjesta, u Fatiha i na kraju sura Zakar, a da nećeš dobiti, misli se, nećeš slušati ništa onoga što su dove, tako? Rabbena uratu ahidna bima nesina, evo stav. I do kraja sura Zakar je sve dove. A tako i sura Fatiha od Ojake nesta'in do kraja sura Fatiha šta je sve dove. Sve što učiš, kaže, dobit ćeš. Svjetlo nubu. To je blagodat, znači ove časne sure, iz toga jeste, zbog njene vrijednosti naređeno ljudima, znači da je uče za svakom namazu. Postoje i brojni hadisi koji govore o ovoj suri, koji su neispravni u vrijednostima ove sure, kao što postoje, veliki broj hadisa o vrijednostima sura općenito, a uglavnom su batili.
uglavnom su daji. Jer su ljudi izmišljali vrijednost odnosno hadise koji govore o vrijednostima različitih sura. Da bi ljude, da bi ljudima omilili učenje Kur'ana. Da bi ljudima omilili učenje Kur'ana. I da Bog da da nisu učenje. Jer su znači uveli veliki šar u šarijetu. Nema većeg šara u šarijetu od daji hadisa. To je najveće zlo. Jer kada čovjek uvede nešto u šarijat što nema osnove, onda se to lahko sluši. To je pavio pavu koja mreže. Ali kada čovjek ima hadise koji su slabe, koji su slabi, onda se veže za nekakvu osnovu. I onaj ko ne zna i ko ne može pobiti tu osnovu i ukazati, dokazati njegovu slabost ili njenu slabost, on može znači lahko u tom kontekstu se pokoriti i raditi po hadisima koji su veći. Kao što je hadis kome se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada bi stavili na jedan tas vage fatihu, a na drugi tas vage ostatak Kur'ana. Znači stavimo fatihe, prevagnula bi fatiha 7 puta. Hadis batil, je ispravno. Kao hadis u kome se kaže fatiha je grijeh, fatiha je lijek od svake bolesti. Batil. Ko prouči fatihu i kul huvallahu ehad, prije spavanja neće ga pogoditi urok ni džinski ni ljudski. Batil. Ko prouči fatihu i ajatul kursiju prije spavanja, od svega je siguran osim od smrti. Batil. Ne ispravak hadis. Fatiha vrijedi 2/3 Kur'ana. Batil hadis. Ne ispravak hadis. I tako brojni hadisi koji se navode, znači, u vrijednosti ovoj suri nisu ispravni. Ali ono što je došlo, da je najvrijednija sura i što je došlo da je uzvišeni Allah te bar sala podijelio to između roba i čovjeka i da je to svjetlo, to je dovoljno vjerniku znači za kao odlika jeli ove sure koju stalno jeli učimo i od koje se nikada ne odvajamo.